A Miholjski susreti sela u Ravnom Topolovcu i ove godine se održavaju 18. i 19. augusta, a ispred organizacije je gospodin Milisav Jovanović. Dobroveče, dobrodošli. Dobroveče, bolje sam našao. Evo, kažemo, pripreme su u toku, je li tako? Ako ne već i sam kraj priprema, ali kažite nam i kako ne tekuje. Tako je. Već ste spomenuli, znači 18. i 19. augusta ove godine u Ravnom Topolovcu održavaju se Miholski susreti sela, i što se tiče priprema, privodimo ih kraju i bez većih problema to će biti to. Evo, kada pričamo upravo o tim pripremama, vidimo da je dobat, dobar i raznovrstan program. Šta imate u programu i kakva je ponuda za ta dva dana, odnosno petak i subotu? Pa da, ajde da krenemo od petka, znači prvi dan, 18. august. Počinjemo ove godine nešto novo, ubacujemo, to je takmičenje u sportskom ribolovu kod nas u ravnotu polovcu na jezeru. To će se održati od 8 ujutru do 13 časova. Posle toga imamo od 18 časova što se tiče futbala, imamo u školskom dvorištu utakmice mlađih kategorija, znači turnir u malom futbalu. I nakon toga imamo muzički program. E, muzički program, e kakav će biti Anno. muzički program, a odnosno šta imate, o, o, rekli smo da ubacujemo i, tako, folklor i... Tako je, tako je, to, da, da ne preskućemo to. Znači, od 20 časova kulturno-munitička društva i zavrljen program za decu. E, sada kada pričamo o tom kulturno-munitičkom programu, To je nešto što ja mogu da kažem, eto već koliko puta sam učestvao na raznim manifestacijama, najviše prevuče pažnje, najviše prevuče gledanosti. Ja vjerujem da će ove, ove godine to biti zaista onako, da kažemo, pun pogodak upravo za taj petak i taj prvi dan. Pa tako je, tako je i mi se nadamo tome. E sad, subota veče, imamo još, da kažemo, možda bolji muzički program, baš kada je muzika u pitanju i pesme, je li tako? Pa dobro, mislim da smo ove godine e, iskomiromali tako da i petak podjednak i subota od prilike budu podjednako dobri. E, s tim što je i subota rezervisana za onaj, onaj tradicionalni deo, a to je kuvanje pasulja. Tako je, tako je. Subotu znači to je, to je glavni centr, centralni događaj. Ja, da kažem, tradicionalno kuvanje pasulja, to je tradicionalno takvičanje u kuvanju pasulja. Eto, ja sam prisustuo već godinama unazad. Bude po skoro 30 ekipa. Šta očekujete ove godine? Pa tako je. Prošle godine smo imali, prošle godine je bilo najviše, bilo je 33 ekipe. Ove godine iskreno očekujem i više. Tako da ovim putem želim da pozovem sve da dođu i da se takmiče. Kažu da se dobar pasulj nadaleko čuje, tako će biti vjerovatno ne, i, i ove uvijek, godine. Kao uvijek. Obezbeđene su i nagrade u vidu pehara, je li tako? Tako je, tako je. Ko je pomogao celu organizaciju Što se tiče Mihovskih susreti sela, ogromno zahvalnost dugujemo Ministarstvu za brigu o selu, pre svega, opštine žitište i turističkoj organizaciji opštine žitište. Kada bi neko sad hteo da mu preporučite jedan od ta dva dana ili ne, deo programa, šta biste mu vi preporučili? Pa ne mogu da se odličim iskreno, ali svakako bi vredalo doći oba dana i mislim da smo i ove godine napravili jako zanimljiv i sadržajan program i petak i subotu kada pričamo u toj e, suboti, u, što se tiče mu, muzičkog dela, on je naravno tamo kreće negde oko 21 čas. Tako je. Ko su učesnici? A, što se tiče muzičkog dela, on kreće u 21 čas, kao što ste rekli. A, imamo prvu grupu, znači Vis Simploni, i nakon toga imamo grupu Apsolutno Romantiča. Ja verujem da će tu biti za svakoga ponešto, za nekoga sve. Vis Simploni, dobro poznat bend sa da kažemo, prostora opštine Žitište i prošle godine su privukli nesumnjivo pažnju i posvećenost, tako će biti i ove godine. Tako je, prošle godine je bila ogromna, ogromna pažnja usprena na njih i nadamo se i ove godine, ali kažemo opet i petak i subotu, nadamo se da će biti podjednako za sve. I jedino što možemo sad za sam kraj da kažemo, 18. i 19. august, ravni Topolovac, centar dešavanja, ako želite dobar provod, dobar pasulj, dođite u Topolovac. Tako je, želim, znači opet da Da vas sve pozovem, da dođete, da se takničite, ako ne da se takničite, dođete, da obiđete manifestaciju, da obiđete ravnitu Polovac i da se vidimo. Mileseve, hvala na ovom gostovanju, pa ako ne, pre vidimo se 18. i 19. augusta upravo na Miholjskim susretima. Hvala i vama što ste me pozvali. Hvala. hvala.